Evo je pička, evo, gledaj. Da. Ja, boj, smo došli prešli. Ne, Kočarevo, otišem na svom nijadu. Nema nigdje bašta. Šta vibrira? Ima neki zvuk. Vibrira i neki zvuk. A na svetlo to radi? Na svetlo strašno. Gospo, gospo. Internet. Za vas. Ne vede. Ali ja radi posao. Nema ni jednog. Dobro. Ah, pô! Quero mais de
Pa gurni mu jače, jole! Bravo! Pusti je za napolje, ovo taj bot. Ej, pusti je napolje. Thank you.